Takve odluke kakve je donijela Podgorčka skupština mogla je da donese samo regularna narodna skupština kakve je postala u Crnoj u saglasnost suverena države kralja Nikole. Zapravo, takve odluke nijesu bile predviđene Crnogorskim ustavom, već samo promjena granica. U ostalom, nijedna regularna ili nijedna normalna država na svijetu svojim ustavom nije predviđala ukidanje sobstvene države.